Mom goste nam je stigao istoričar Miloš Vukanović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Lipa prilika i da govorimo, naravno, o svim istorijskim događajima koji su važni, koji se, čini mi se, reflektuju, naravno, i na današnjicu i imaju i tekako velikog uticaja. Evo, prije svega, gledaoce, da podsjetimo zbog čega je važan 9. maj. Pa, 9. maj, odnosno 9. maj koji se obilježavao na istoku Evrope, odnosno u Sovjetskom savezu, njihovim saveznicima, ali i Jugoslaviji, ili 8. maj koji se kao dan pobjede obilježavao u zapadnoj Evropi, predstavlja datum ne samo pobjede nad fašizmom, već trebao da predstavlja podsjetnik da se ono što se desilo 1939. i 1945. godine, katastrofa koja se desila u Evropu, više nikada ne ponovi. To se nije samo podrazumijevalo na ratne događanje i ogromna ljudska i materijalna razaranja, već i da se ne ponove ideologije i poruke i narativi koji su tada vladali, koji su gurnuli Evropu u tu kataklizmu. Samim procesom ujedinjenja Evrope i integracijom Njemačke u zapadnu Evropu, zapadna Evropa je napravila taj određeni lijepi kompromis da 9. maj zapravo bude dan Evrope, da se ne zaborave poruke koje su 1945. godine uformirane i da se ne zaborave ono, upravo ovo što sam rekao, da se ne zaboravi, da se to više nikada ne ponovi. U istočnoj Evropi 9. maj je nastavljen da se obilježava kao dan pobjede nad fašizmom, pogotovo u Jugoslaviji. U Rusiji od 1991. do 2001. godine to donekle bilo zamrlo, da bi nakon 2001. opet bilo oživljeno kao jedan od ključnih istorijskih trenutaka i jedan od ključnih datuma koji obilježavaju ne samo rusku pobjedu nad fašizmom, već i nacionalni praznik. Šta se dešavalo? Eto, da nam možda da nas uvedete u te događaje i te prve majske dane 1945. Šta se dešavalo na teritoriji cijele Evrope? Početak maja 1945. godine već je bilo apsolutno, već mjesecima je svima bilo jasno da će doći do sloma nacističke Njemačke. Međutim, u tom trenutku već su počela se postavljaju karte za Evropu kako ona treba da bude nakon tih događaja. Naravno, sve to je već bilo dogovoreno na konferenciji na Jalti u određenom periodu prije toga, ali ono što je bilo dogovoreno jeste da će sovjetska armija manje više ignorisati sve frontove i krenuti direktno na Berlin, dok će zapadne snage zadržati se pretežno u zapadnoj Njemačkoj, a na jugu do Elbe. Samim tim, zapadne snage su usporile i zaustavile svoju inicijativu, dok je sovjetska vojska, prije svega ukrajinski i bjeloruski front, nakon 3 nedelje intenzivnog sukoba u kojem je poginulo i do 500.000 ljudi, osvojilo Berlin. Naravno, Hitler je mnogo prije toga bio izvršio samoubistvo, ali tražio se taj model same predaje Njemačke. Naravno, ništa osim apsolutne predaje Njemačke i njenih saveznika nije dolazilo u obzir. Tu dolazimo do jedne interesantne teze, to je da iako je tih dana rat bio gotov u Evropi, da on nije bio završen u drugim dijelovima Evrope, a to se prije svega misli na Jugoslaviju. Znači, da podsjetimo gledaoce, rat na prostoru Jugoslavije trajao nekoliko dana nakon kapitulacije Njemačke i tu dolazimo od tih velikih kontroverzija, jer zapravo je bilo jasno rečeno sve trupe moraju da prolože oružje i trupe koje ne polože oružje nakon od 8. odnosno 9. maja za njih neće važiti Ženevska konvencija i to daje dodatno svjetlo na sve kontroverze koje su se desile zbog određenih stvari na prostoru Jugoslavije nakon na kraju rata. Znamo šta se to dešavalo, eto, vi ste nam kratko napravili retrospektivu 45. godine, međutim danas imamo situaciju da jedan od oslobodilaca iz 1945. sada je i okupator upravo na evropskoj teritoriji. Upravo zato sam i napomenuo ovo da je u 90. godina taj 9. maj u Rusiji donekle bio potisnut da bi za vrijeme Putinove vlasti on doživio taj simboličan status i imali smo priliku svake godine da gledamo te velike vojne parade. Da, zapravo je tragično ne samo to da jedna sila koja je Rusija kao naslednica Sovjetskog saveza, Sovjetski savez koji je imao najveći i apsolutno najveći doprinos u poražavanju fašizma, upravo sada dozvoljava da se dogode dvije stvari. Prva stvar je da pokrene rat u Evropi, prvi veliki rat nakon 1945. godine, ako isključimo rat na prostoru Jugoslavije koji ima i zasebnu fazu,
ali upravo to da prekrši sve ono što je običano 1945. godine, da neće biti velikog sukoba na Jugoslaviji, a još je katastrofalnije ono što smo u pripremi ovog rata iz Moskve imali iste poruke koje su se čuli i 39. iz nacističke Njemačke prije nego što je ona krenula u osvajanje 38. Čehoslovačke, Austrije, na kraju 39. Poljske. To jest da postoji ugroženost Rusije od strane male Ukrajine, da Ukrajina nema pravo za svoju nacionalnu samobitnost, da oni zapravo trebaju da nametnu određeni sistem vrijednosti vlasti u drugoj zemlji. Kaže, bukvalno iste poruke smo slušali 39. koje smo čuli na 2021. na 22. godinu i to je zapravo taj ključni veliki poraz ideje 9. maja. Kako je moguće onda u 21. vijeku, nakon takvog iskustva iz Drugog svjetskog rata, da se te poruke i dalje čuju, da je taj narativ i dalje prisutan, i ne samo narativ, nego i djelovanje i djela su na snazi, i da li je Evropa na neki način doprinjela da te ideje i dalje opstanu? Mnogi stručnjaci kažu da u stvari otuđenje Evropske unije od društva, birokratizacija, socijalna i ekonomska politika je u stvari dozvolila da neke druge ideologije, to je desničarske isključive ideologije, zažive i opstanu u stvari sve to vrijeme. Pitanje je dosta kompleksno jer imamo sad tu dva polja. Jedno polje je pojava ekstremističkih frakcija u Evropi, a drugo je ono što se zapravo dešava u Ukrajini. Ono što se dešava u Ukrajini isključiva posljedica, da kažem, postimperialnih ili paraimperialnih ideja koje su razvijaju u Moskvi i veoma su usko specifične na jedan autokratski sistem vladanja koji postoji u Moskvi i nemogućnost demokratije da zaživi u Rusiji. Ono što se dešava u Evropi, to jeste ta pojava ekstremističke frakcije, bilo sa lijeve, bilo sa desne strane, uzrok je ključno moramo tražiti u 2008. godini ekonomskoj krizi. Znači, demokratija, Evropa, jedinstvo Evrope je osiguravalo stabilnost i sigurnost svojih građana, a nakon 2008. godine zapravo jedan značajan broj građana izgubio vjeru u te određene demokratske institucije da ono mogu da ih zaštite, prije svega u ovom slučaju od tog predatorskog kapitalizma i svega što se desilo. Nakon toga sve što se desilo, migratorna kriza i određeni drugi ekscesi su suštinska posljedica nemogućnosti demokratije u Evropi da se vrati na onaj stabilan put, odnosno da izmjesti politiku i sfere lukrativno-ekonomskog biznisa. Ovo možda zvuči malo komplikovano, ali jednostavno u Evropi prosječan građanin koji se okrenuo ka desnici je okrenuo se ka tome zato što je izgubio povjerenje u ljevicu, da ljevica može da obezbijedi stabilnost i sigurnost njegovog života. I onda je naravno dozvoljeno da zažive ovakve ideje i da se povjerenje tekne u strane. Naravno nije dozvoljeno, ali sad malo će se banalizujemo stvari, međutim, ipak moramo uzeti određene primjere. Konkretno Španija i Italija imaju, da kažem, relativno slične kulturološke pozadine. Međutim, ono što se dešava nakon 2008. drugačije uticalo na jednu i na drugu zemlju, to jeste krenuo su suprotni pravcima. Ona pojava ekstremizma koju smo imali u Italiji nismo imali u Španiji. Znači, dosta toga ima i na tome kako će politička elita se odnositi ka tim stvarima, to jeste koliko je spremna da se suprotstavi tim negativnim trendovima i da stavi interese građana ispred svega. Sa druge strane, mnoge zemlje nisu pogođene ekstremističkim pojavama, govorim prije svega u određenim skandinavskim zemljama ili zemljama Beneluksa. A sa druge strane, u određenim europskim zemljama pojava desnice izgleda kao jedan folklorni tip, folklorna pojava koja treba da očuva taj neki srednji put političke klase u kojem je većina nezadovoljna, ali ipak je bolje da odeberemo taj srednji put nego da idemo u tu desnicu. Sa druge strane, ono što imamo u istočnoj Evropi, to jeste u Poljskoj, u Mađarskoj, u Češkoj ili u nekim drugim zemljama, ipak je različito ono što se dešava u zapadnoj Evropi, a to jeste posljedica pojava dolaska na vlasti desničarskih partija, jeste prije svega produkt razočarenja u lijeve struje. Jednom prilikom bio sam u Poljskoj i bilo upravo se desilo možda par mjeseci nakon promjene vlasti i bilo je pitanje kako je moguće da dođe do promjene vlasti u Poljskoj, a koji je suštinski pod dosadašnjim vlastima Poljska doživjela određeni progres. Određeno je biti nekako značajan progres. Međutim, faktor koji mnogi nisu uzeli u obzir jeste ta brza promjenjivost koju većini društva ne prija, a i ono očigledno raslojavanje u društvu. To jeste, iako većina stanovništva jeste doživjela određeni progres,
mali broj doživio mnogo veći, to jest razlik između srednje klase, ako i dalje postoji, i ultrabogatih je postala sve veća i veća. I takve pojave su zapravo podgrijevale desne strane u Evropi. Sa druge strane, politiku uvijek možemo posmatrati kao klatno, ljevičarske struje su godinama i decenijima bile na vlasti, sad je klatno prešlo na drugu stranu, da kad će se vratiti pitanje nekih drugih procesa. Eto, ovako kad vas slušam, mislim, vjerovatno griješim u zaključku, ali mi se čini da eto, u zemljama u kojima demokratija nije živjela u 20. vijeku, čini mi se da je njihovo tlo pogodnije za razvoj takvih ideja i ideologija, ekstremno desničarskih. Jasno, demokratija samo po sebi nije savršen proces, međutim, demokratija da bi bilo uspješno podrazumijeva jake institucije. Te jake institucije prije svega obezbjeđuju pluralizam i vlasti, i mišljenja, i govora, i shvatanja. Države koje nisu imale razvijen taj sistem, naravno su podložnije, zato što one same teže određenom unifikaciji javnog govora. One vole jake vladare, one vole jake poruke i one su podložnije da takve strukture dođu na vlasti, a i samim tim manipuluše emocijama, snage, čvrstine, ponosa, da bi što duže i duže ostali na vlasti. Kao što rekoh, demokratija nije savršena i demokratija da bi napredovala podrazumijeva konstantne kompromise i konsenzuse na koje slabo razvijena demokratska društva često nisu spremna. I samim tim oni žele jedan čisti, jaki put koji je često ekstreman, a samim tim i manipulativan. Čini mi se da stanovništvo zapravo tih zemalja želi da sačuva tu zonu komfora. Pa jedna više sociološka teza nego istorijska, a to je da zapravo postoji pojava u zapadnom svijetu gdje se stvari zapravo odvijaju brže i društva se mijenjaju brže nego što su prihvatljiva prosječnom stanovništvu, koji želi svoj komfort, koji želi svoj miran život, koji želi za svoj dan, rad, da ima svijet u kojem je odrastao i na koji je navikao. I društva, i tehnologija, i okruženja zapadnih zemalja se mijenjaju mnogo brže nego što većina građana želi i samim tim gradi se otpor ka tome. I zbog toga je primjetno da u ruralnim sredinama, da u konzervativnim sredinama imamo veće naginjanje. Upravo zbog toga ti građani žele da sačuvaju svijet koji su navikli, ne žele da se mijenja. U javnom diskursu se često mogu čuti optužbe za fašizam. Koliko to zna da bude otrovno i nepogodno za samo društvo i destruktivno u krajnjem? Pa u javnom diskursu se toliko koristi riječ fašizam da je taj sam termin malo i devalvirao. Fašizam, optužba za fašizam je dosta teška optužba i ona suštinski nikad nije relevantna jer fašizam predstavlja kompleksan društveno-ekonomski sistem koji se zasniva na totalitarizmu, kompletno gušenje u svih demokratskih normi. Ako nemamo fašizam, to ne znači da nemamo elemente fašizma, kako u Evropi, tako i u regionu i kod nas. Dosta je teško definisati što danas fašizam predstavlja, ali svako naginjanje na gušanje pluralizma, demokratije, svako naginjanje ka autoritativnosti, svako naginjanje ka tome da vi konstantno projektujete unutrašnje spoljne neprijatelje i uz masovnu medijsku kampanju su elementi fašizma na koji mi moramo da budemo otporni i na koji smo se svi nadali 45. da smo završili. Šta je antifašizam u 21. vijeku? Kažete, teško je definisati fašizam. Šta bi trebalo da bude antifašizam? Antifašizam je suštinski ona veoma jednostavna krilatica čuvati slabijeg u sebe. Ali antifašizam u 21. vijeku zavisi kako od kulture do kulture, tako i od države od države. Ono što je u Crnoj Gori antifašizam ne mora da bude na zapadu, prije svega zbog različitih pojmova multikulturalnosti i građanskih uvjerenja i ostalog. Ali antifašizam prije svega jeste očuvanje demokratskih normi, očuvanje, borba protiv autoritarnih sistema, borba protiv svih nastojanja da se agresivnim, vojnim, nasilnim putem šire sopstvene ideje. Suštinski da pojednostavim, borba protiv nametanja jednoumlja. Dešavanje u Ukrajini, između Rusije i Ukrajine, šta mislite kako će se reflektovati na dalji tok
ajde da kažemo, i dešavanja, političkih dešavanja na teritoriji Evropi. Kako će se ispisivati istorija? Pa, možda to previše kompleksno, pre nego što odgovore na vaše pitanje. U ovom kontekstu, ali prije svega u kontekstu antifašizma, pošto vidim slike koje idu u pozadini, ipak građani Crne Gore moraju da budu svjesni jedne činjenice, a to je da već 20 godina u Evropi postoji tendencija da se komunizam i antifašizam odvoje. To jeste da prije svega zemlje koje su bile u sklopu istočnog bloka ili u sklopu Sovjetskog saveza, imali su jasnu politiku da predstave komunizam skoro isto ravni kao i fašizam, prije svega zbog svog istorijskog nasljeđa. Naravno, istoričari su pružali jedan jasan otpor tome zbog nemjerljivog doprinosa Sovjetskog saveza borbe protiv fašizmu, ali bojim se da će sve ovo što se dešava u Ukrajini dati doprinos tim tendencijama, odnosno toj ideji da su totalitarni režimi komunizma i fašizma da mogu da se poistovijete. Naravno, sad ako određeni građani imaju neke ideje, sad kako to, ipak moramo da odvojimo komunizam Jugoslavije koji je bio drugačiji od komunizma u Sovjetskom savezu i mi nemamo toliko traumatično nasljeđe, zapravo u Crnoj Gori nemamo skoro uopšte traumatično nasljeđe sa komunizmom koliko to ima i u Baltičke zemlje, Poljska, Češka, Mađarska itd. Dakle, prije svega se bojim da ćemo na ideološkoj ravni imati sve više tendencija da komunizam potisnemo iz socijalističku antifašističku borbu potisnemo iz evropskog sjećanja. Kako će se ovo reflektovati na Evropu? Pa dovoljno reći, mislim da je njemački ministar spoljnih poslova već prvoga dana invazije rekao Evropa više nikad neće biti ista. I to je tačno. Ako građani misle da će brzo doći do kraja ovog sukoba, griješe. Ako se on sutra završi, posljedice rekonstrukcije Ukrajine, integracije, ispitivanja ratnih zločina, odgovaranja i snošenja odgovornosti u strane u Rusiji za ratne zločine koje već vidimo da su počinjeni, će biti jedan dugi proces i ne vidim način na kako ćemo skoro doći do iscjeljenja odnosa između Evrope i Rusije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu.